Pa nije imao odgovornost HDZ kao stranka, već osobe odgovorne koje su vodile HDZ. Ja sam više puta isticao da zapravo sve te koji su, bez obzira bili u HDZ-u ili nekoj drugoj stranci, su iskoristili javni položaj za osobno bogaćenje, treba javno sramotiti i takve ljude treba osuđivati. Nažalost, evo, jedan od tih je bio i gospodin Ivo Sanader, koji je osramotio HDZ, koji je osramotio članove HDZ-a, ali i cijelu državu, jer to što je radio, radio je kao prva osoba države, dakle premijer Republike Hrvatske, zloupotrijebio je položaj i ovlasti i zbog toga se nalazi u zatvoru. Nije jedini, nažalost nije jedini primjerak takve osobe i nije jedina stranka HDZ iz koje su takve osobe dolazili. Posjetit ćemo i Marinu Lovrić Mercel i brojne druge, dakle, ljude koji su koristili javno politički položaj za stjecanje nekakvih osobnih povećanih primanja, bogatstva i tako dalje. Nadam se da će država uistinu u skoro vrijeme i hrvatsko pravosuđe biti brže, kvalitetnije, efikasnije i učinkovitije. I u konačnici da će svi oni koji su se ogriješili o javno dobro biti adekvatno i kažnjeni.